Članovi nadzornog odbora, to su ti pojedinci koji vode udrugu Naš Hajduk. Ima li tu veze HDZ? Politika? Apsolutno. Često se spominje, znaš, ona dubrovačka relacija. A to su ti spinovi koji se serviraju uvijek. Sve što je loše u ovoj državi na kalemi HDZ-u i koristi se sve tako u političke svrhe. Apsolutno nema nikakve veze jer kompletna udruga Naš Hajduk su lijevo orijentirani momci koji su ortodoksni SDP-ovci ili simpatizeri HDZ-a ili bivši članovi SDP-a ili Antife. Tako da nemaju apsolutno nikakve dodirne točke s HDZ-om. Ali to ne ide u istu rečenicu. A i sam model njihov upravljanja je evidentno jedan socijalistički model upravljanja u kojem se odlučivanje imaju oni koji na kraju nisu odgovorni. Dobro, ali to ne ide u istu rečenicu s Torcidom, je li tako? Ne, to su dva odvojena bića. Izvorno, oni koji su vodili Torcidu su osnovali udrugu Naš Hajduk sa jednim plemenitim ciljem, ali tijekom vremena i godina, pogotovo nakon Žanove smrti, to je otišlo u jednu drugu krajnost, u jedan drugi ekstrem. Razgovarajući ne